Vojislav Šešelj u Knez Mihajlovoj ulici besplatno delio i potpisivao knjige jer je to, kako kaže, način da se ljudima omogući da što lakše dođu do knjiga koje srpski radikali štampaju. Želeći da začuvamo za budućnost istoriju našeg vremena na specifičan način sagledan, a tu su i knjige koje predstavljaju moje naučne radove. Kandidat LSV Nenad Čanak pozvaće sve stranke na promenu Ustava Srbije jer, kako kaže, Ustav loš, guši i centralizuje Srbiju. 10 godina ovaj ustav koči i sapliće Srbiju da se suoči sa sobom, reši svoje probleme i ubrza put ka Evropskoj uniji. Novinari i medijske mreže Antidot odbacili su sve navode Vuka Jeremića protiv te mreže i najavili da će posle izbora protiv njega podneti krivičnu prijavu višem javnom tužiloštvu zbog zloupotrebe položaja, odnosno finansijskih malverzacija uz dokazni materijal do kojeg su došli. Kandidat Milan Stamatović prisustvovao je otvaranju vrtića u Zlatiborskom selu Rožanstvu. Najvažnije pitanje svake države za opstanak sopstvenog naroda jeste populacijena politika i borba protiv bele kuge. Miroslav Parović, kandidat Slobodara, tvrdi da je njegova kampanja najjeftinija jer sve segmente pokriva njegov tim prijatelja i saradnik. Srbija je naša jedina sigurna kuća i kao takvu je moramo čuvati za našu decu, unuke i sve generacije koje će doći. Boško Obradović, kandidat Dveri, poručuje da niko nema prava da našim najstarim sugrađanima otima penzije koje su pošteno zaradili. Čestitam vam svima koji ste opravdali svoje ime časnih i dostojanstvenih ljudi, koji ste odbranili čast penzionera. Bivši predsjednik DSS-a Vojislav Koštunica podržuje Aleksandra Popovića kao kandidata za predsjednika Republike, saopštila je ta stranka. Saša Radulović, kandidat za predsjednika, je tokom predizborne kampanje posjetio Vojvodinu. U Srbiji je, nažalost, potpuna razgradnja sistema. Mi nemamo 3 nezavisne grane vlasti i 4. Nezavisne medije. Imamo 1 granu vlasti.